Kako Crna Gora može do evropskog prvenstva? Pobjedom nad Bugarskom u posljednjim sekundama sudijske nadoknade sa igračem manje, crnogorski futbaleri ostali su u igri za plasman evropskog prvenstva. Sve će stati u 17. oktobar. Tog dana Sokoli gostuju Srbiji na Marakani. I šta god da se desi tri dana ranije, kada Srbija bude gostovala Mađarskoj, jasno je da će duel u Beogradu dati odgovor na pitanje da li Crna Gora zaista može do evropskog prvenstva. Tabela kaže da su Mađarska i Srbija na po 10 bodova, dva više od Crne Gore, s tim da Mađari imaju meč manje. Tim Marka Rosija bit će favorit protiv Srbije, a svakako će željeti da u prvom narednom meču pred svojim navijačima, upravo protiv Orlova, riješi pitanje plasmana. Pa da na gostovanjima Litvaniji, Bugarskoj i u finišu na meču protiv našeg tima u Budimpešti uigravaju tim, isprobaju neke nove igrače, ali na kraju krajeva izbjegnu bilo kakvu dramu. Srbija je u polu poziciji u odnosu na naš tim. Jasno, dva boda imaju više od tima Miodraga Radulovića i imaju pobjedu u Podgorici. Ali nijesu izgledali sjajno u ovom ciklusu. Protiv Bugara su se izgubili u Razgradu i u 96. minutu uzeli bod, a naš tim su dobili 0-2 u Podgorici, iako su Sokol imali nekoliko velikih prilika za vođstvo. Srbija do kraja kvalifikacija igra sa Mađarskom na gostovanju, Crnom Gorom kući i Bugarskom kući. Crna Gora do kraja kvalifikacija igra sa Srbijom na gostovanju, Litvanijom kući i Mađarskom na gostovanju. Ukoliko Mađari pobijede Srbiju, Crna Gora bi pobjedom u Beogradu mogla da preskoči svog protivnika. Uz očekivana tri boda Srbije kući protiv Bugarske i Crne Gore kući protiv Litvanije, duel sa vjerovatno kvalifikovanim Mađarima u posljednjem kolu u tom slučaju ne bi imao rezultatski značaj. Dakle, u slučaju da Srbija izgubi od Mađarske i da izgubi od naše reprezentacije. Ako Mađarska i Srbija remiziraju, Crnoj Gori bi u Beogradu trebala svakako pobjeda od dva ili više razlike ili bod protiv Mađara uz bilo koji trijumf u Beogradu, uz obavezan trijumf protiv Litvanije. Sokoli, dakle, imaju situaciju u svojim rukama, a Mađari bi mogli samo da pomognu u borbi za evropsko prvenstvo. Ali meč odluke biće svakako onaj koji ćemo igrati u Beogradu.